Poslovi kosmosa pomjereni su nekoliko mjeseci zbog pandemije koronavirusa. Nadležni uvjeravaju da je jedini način da plan restrukturiranja bude ispunjen, a proizvodnja nastavljena, bio prodaja imovine. Direktor preduzeća, ali i predsjednik vlade, uvjeravaju da je riječ o neperspektivnoj imovini, koju je takvom ocijenio Okružni privredni sud programom oporavka kosmosa. Ukoliko dođe do prodaje te imovine, 50% od prihoda koji se dobije sa tom prodajom ide investiciono razvojnoj banci, a 50% ide na račun kosmosa iz koga bi on trebao da plati za ostale poreze i doprinose za radnike, za plate iz nekog prethodnog perioda. U Poreskoj upravi saznajemo da su ukupne dospjele neizmirene obaveze kosmosa 10,7 miliona maraka. Dug je 2016. godine reprogramiran na 10 godina uz grace period od 3 godine. Dijelom je već naplaćen iz prodaje nepokretne imovine u iznosu od 1.227.000 maraka. Obaveze kosmosa po osnovu kredita IRB-a narasle su na preko 3 miliona maraka, ali su u većem dijelu izmirene, kaže direktor. Po planu restrukturiranja, ukupni dug kosmosa iznosio je 25 miliona maraka. Od tih 25 miliona obaveza po restrukturiranju mi smo do danas servisirali 8 miliona maraka, a plan restrukturiranja teče od 2016. godine pa narednih 13 godina. U Sindikatu metalske industrije i rudarstva, koji djeluje u okviru Saveza sindikata, u potezu vlade ne vide lošu namjeru, ali jedan odgovor nisu pronašli. Ja otvoreno postavljam pitanje, pa gdje su radnici tu? Kako i na koji način prema radnicima prvenstveno servisirate redovne plate i obaveze na plate, znači od marta mjeseca pola plate do danas nisu ljudi ništa primili, nema uplaćenih obaveza, nema zdravstvenog, nema socijalnog osiguranja za te zaposlene radnike. Prodaju dijela imovine opravdava i ekonomista Zoran Pavlović, jer smatra da svaku perspektivnu proizvodnju treba očuvati. Kada dođete u situaciju da ne možete da vratite kredit, a imate poslovnu aktivnost, bolje je da nešto prodate pa da izmirite obaveze pa da ne budete pod pritiskom financijskih obaveza prema bankama ili fondu zapošljavanja, kao što je ovdje slučaj, a da praktično možete se fokusirate na proizvodnju, onu koja je u toku, i tražiti neke nove moduse i modalitete ugovora i saradnje sa drugim partnerima. Kosmos uskoro očekuje naplatu 1,5 miliona maraka realizovanih poslova, potpisivanje novog ugovora sa partnerima iz Srbije krajem avgusta, te transfer tehnologije ruskog partnera Rosteka za finalizaciju već ugovorenih filtera za domaće tržište.